U današnjoj lekciji ćemo se podsjetiti fizičkih veličina i jedinica vezanih za toplotne pojave. Da vidimo šta je termičko širenje. Posmatranjem je utvrđeno da se tela pri zagrevanju šire, a pri hlađenju se skupljaju. Pojava širenja tela pri zagrevanju naziva se termičko širenje, koje može biti linearno ili zapremisko. Temperatura je fizička veličina koja opisuje stepen zagrejanosti tela. Označava se sa T, velikim slovom T, naziva se apsolutna temperatura i osnovna jedinica joj je Kelvin, čija je oznaka veliko K. U svakodnevnom životu za određivanje temperature koristi se skala u stepenima Celzijusovih. Temperatura u stepenima Celzijusa se obeležava sa malim slovom T. Temperaturi od 100 stepeni Celzijusovih odgovara temperatura ključanja vode, a temperaturi od 0 stepeni Celzijusovih odgovara temperatura mržnjenja vode. Voda je neobična supstanca koja ima osobinu da joj se zapremina smanjuje kada se zagreva od 0 do 4 stepena Celzijusovih, a zapremina joj se širi kada se zagreva preko 4 stepena Celzijusove. Gasovi su jedna vrsta agregatnog stanja u kojima materija može da se nađe i njihova zapremina je određena uvek zapreminom suda u kome se nalaze. Međutim, ako gasovi mogu slobodno da se šire, njihova zapremina će se povećavati pri zagrevanju, odnosno smanjivaće se pri hlađenju. Osim Celzijusove skale, koristi se i takozvana Kelvinova skala. Kelvinova temperatura je temperatura koja se računa od apsolutne nule. Apsolutna nula iznosi minus 273,14 stepena Celzijusove. Veza između Kelvinove i Celzijusove skale je data na slici. Toplota i količina toplote. Toplota je jedan od vidova energije tela. Energija koju telo prima ili otpušta u toplotnim procesima naziva se količina toplote. Označava se sa delta Q, a osnovna jedinica je džul. Energija koju telo primi ili je preda u toku procesa, dakle toplotne razmene, za koju smo rekli da se naziva količina toplote, delta Q, brojna je jednaka proizvodi mase tela, M, specifične toplotne kapacitivnosti C i razlike temperatura delta T. Dakle, delta Q je jednako M puta C puta delta T, to je dalje jednako M puta C u zagradi T2 manje T1, gde je, da ponovimo, C karakteristika substancije, naziva se specifična toplotna kapacitivnost, M je masa substancije, a T2 i T1 je zapravo su temperature, razlika temperatura. Iz ovog izraza za količinu toplote sledi da je specifična toplotna kapacitivnost C jednako delta Q kroz M puta delta T, odakle možemo da izvedemo i jedinicu za specifičnu toplotnu kapacitivnost koja je jednaka džul kroz kilogram puta stepen Celzijusovih. Da vidimo šta je toplotna ravnoteža ili balans. Ukupna količina toplote koju telo preda prilikom toplotne razmene jednaka je ukupnoj količini toplote koju drugo telo tokom te iste toplotne razmene prima. Dakle, količina predate toplote je jednaka količini primljene toplote u toplotnoj razmeni. Q predato je jednako Q primljeno. Ova jednačina se naziva jednačina toplotnog balansa ili jednačina toplotne ravnoteže. Brownovo kretanje. U 19. veku škotski botaničar Brown je pod mikroskopom posmatrao polenov prah u kapljici vode. Primetio je da se čestice polena kreću u svim pravcima, pa je ovo kretanje po njemu dobilo ime Brownovo kretanje. Šta se zapravo u kapljici vode dešavalo? U kapljici vode su se nalazila zrna polenovog praha koja su mnogo veća od molekula vode. U svako zrno polena sa svih strana je udarao veliki broj molekula vode koji se kreću haotično. Kao rezultat toga i zrno polena je takođe počelo da se kreće haotično po zamršenoj cik-cak liniji. I ovo kretanje je dobilo naziv Brownovo kretanje. Zahvaljujući ovakvom haotičnom kretanju dolazi do pojave difuzije. Dakle, to je pojava gde se supstancije mešaju bez ikakvog spoljašnjeg uticaja. Ova pojava je moguća u svim agregatnim stanjima, ali najintenzivnija u gasovima zbog velikog slobodnog međumolekularnog prostora. Ovo neuređeno ili haotično kretanje čestica naziva se toplotno kretanje. To je poseban, dakle, oblik kretanja koji se vrši u samim telima i zato se ovo kretanje naziva unutrašnje kretanje, a odgovarajuća energija unutrašnja energija. Što je kretanje molekula brže, to je unutrašnja energija veća. Što je unutrašnja energija tela veća, to mu je i temperatura viša,
tako da možemo reći da temperatura karakteriše unutrašnje stanje tela. Kakva veza postoji između toplote i unutrašnje energije? Toplota je onaj deo unutrašnje energije koji se sa tela više temperature prenosi na telo niže temperature tokom toplotne razmene.